Fudbalere Radničkog očekuje teška utakmica sa ekipom Žarkova, kaže trener Belih Nikola Puača. Raspoloženje u timu je dobro i posle pobede imenjaka iz Kragujevca u prethodnom kolu, navodi, u Beograd putuju sa opravdanim optimizmom. Ekipa Žarkova ima svoj kvalitet. U poslednjih 5 utakmica oni su uspeli 4 utakmice da dobiju i sigurno da nas ne čeka, nemamo lak zadatak. Međutim, mi smo i dalje, naš položaj na tabeli je takav da smo u zoni ispadanja, a ipak daćemo sve od sebe do kraja prvenstva da izađemo iz te zone. Jedna sigurno teška utakmica, tražit ćemo svoju šansu, naš protivnik takođe, kao i većina ovih utakmica koje su iza nas, detalji će sigurno odlučiti pobednika. Ekipa je na okupu, a jedino na teren sutra ne može kapiten Tolić zbog parnih kartona. Nakon reprezentativnih obaveza su nam se vratili Marko Đorđevski, koji je bio i na oporavku, i Mirko Milikić, i oni će konkurisati za sastav. Strahinja Petrović posle dužeg vremena je počeo da radi sa ekipom i mislim da će i on takođe ići u ovaj... biti u kombinaciji za sastav, međutim nije realno da on posle duže pauze bude starter, ali je dobra stvar što je u ekipi. Ovog vikenda jedini igrač koji nema pravo nastupa, to je naš kapiten Filip Tolić, koji ima parne kartone, igraćemo bez njega sutra. Utakmica se igra sutra od 16 sati. Radnički je trenutno na 13. mestu na tabeli Prve lige Srbije, a ekipa Žarkova na 6.